U proteklih 5 godina Politehnička škola ima saradnju sa uspešnim kragujevačkim preduzećima, uglavnom iz privatnog sektora. Učenici završnih razreda 3. i 4. stepena ove škole se kroz praktičnu nastavu upoznaju sa radom ovih preduzeća i proširuju sebi mogućnosti da pronađu posao nakon završetka škole. Mi ove godine koristimo priliku da oni dođu i naše svršene učenike 3. i 4. razreda upoznaju sa svojim proizvodnim ciklusima, proizvodnjom, šta je to što rade, kakvi su im kadrovi potrebni, šta su sve spremni da ulože u svršene učenike, a mi jednostavno kroz razgovor sa učenicima ukažemo na to šta su oni od znanja i veština stekli u toku svog trogodišnjeg ili četvorogodišnjeg školovanja. Uslovi rada i funkcionisanje privrede zahtevaju tesnu saradnju obrazovnih institucija i preduzeća. Na taj način, s jedne strane, mladi brže pronalaze posao, a firme dobijaju kvalitetne radnike sa odgovarajućim znanjem i veštinama. Učenicima u Politehničkoj školi predstavila su se preduzeća Alfa Technics i Milanović Inženjering. Nama je izuzetno drago da ovakva inicijativa koju smo zajednički pokrenuli sa školom oko preuzimanja kadra tokom školovanja u smislu boljeg doškolovavanja i sticanja iskustava i prakse, znači u privredi, konkretno u našem preduzeću, kasnije da se izrodi u nešto više, a to je u ostvarenje zaposlenja te dece. Dosadašnje iskustva pokazuju da su se mnogi učenici Politehničke škole koji su tokom prethodnih godina u kragujevačkim preduzećima bili na praktičnoj nastavi zaposlili u tim firmama. Pojedina preduzeća spremna su i da organizuju obuke i dokvalifikacije kako bi mladi stekli odgovarajuća znanja i dobili posao.